Gospodo, dragi prijatelji, poštovana Bosno i Hercegovino, šaljemo vam pozdrave i selame iz herojske krajine, iz Sevdah krajine. Mogu vam reći da, bez obzira na poznavanje nekoliko jezika, samo dvije riječi nisam nikada uspio prevesti. To su Merak i to su Sevdah. I to su pokazatelji da naš jezik, da Bosna ima dušu, da bosanski čovjek ima dušu, da Sevdah koji pokazuje u stvari pravo lice Bosne, koji ovdje postoji stotinama godina, je spasio bosanskog čovjeka u zlu, a pomogao mu da od dobrog postane još bolji. I zato svi ovo što i radimo, trebamo tražiti spas u muzici, trebamo što više jedni druge približavati muzici, učiti svoju djecu i Sevdahu, i Sevdalinki, i ko je i Safet Isović Rahmetli, ko je Meho Puzić, ko su svi naši, da kažem, najistaknutiji Bosanci i Hercegovci koji su dali svoj doprinos. I ne smijemo se sramiti, jer Sevdah je ono malo u bosanskom čilimu, bez koje niti bosanski čilim ne bi bio čilim, a Bosna ne bi bila Bosna. I zato uradimo sve da budemo zadovoljni prije svega sa Bosnom i za čovjeka. Hvala vam.